Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije organizovanjem aktivnosti i manifestacija četvrti put proslavljaju 4. decembar, Dan vojnih veterana. Svečanom prijemu u Skupštini grada, pored zaposlenih pripadnika Centra Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Kragujevac i predsjednika Skupštine grada Miroslava Petrašinovića, prisustvovali su i penzionisani pripadnici teritorijalnih organa Ministarstva odbrane sa teritorije Šumadijskog upravnog okruga i brojna udruženja ratnih veterana. Skup koji ima za cilj da se posjetimo i onih koji su stradali u ratovima na prostoru bivše Jugoslavije, kao i oni koji su stradali kroz istoriju, uključujući Prvi svjetski rat, Drugi svjetski rat i Balkanske ratove. Jednostavno, njihov značaj i njihova borba su dali svakako nemerljiv doprinos za nastanak ove države i položaj vojske svakako u srpskoj istoriji i srpskom društvu je jako značajan i u današnje vreme naša država se trudi da položaj vojske i njenih pripadnika izigne na što veći nivo kroz bolju opremljenost, kroz bolje naoružanje, kroz stanove za pripadnike službe bezbednosti, sve to što je naš dug i naša obaveza prema pripadnicima ove službe, ovog roda vojske, vide vojske, jer su oni ti koji brane našu državu. Centar Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Kragujevac je teritorijalni organ Ministarstva odbrane koji u svojoj nadležnosti iz poslova obaveze odbrane i planiranja odbrane ima sve opštine na teritoriji Šumadijskog upravnog okruga. Centar Ministarstva odbrane se bavi dodeljenim funkcijama koje se odnose na planiranje odbrane, vojnu, radnu i materijalnu obavezu koji obuhvata poslove i zadatke koji se odnose ne samo na jedinice Vojske Srbije, već i na sve građane zajedno sa ostalim subjektima sistema. Izborom 4. decembra za Dan vojnih veterana obezbeđen je kontinuitet svih potonjih ratnika sa veteranima iz vremena 1912. godine, kada je Kraljevina Srbija kao moderna država u ratu angažovala oko 12% svog stanovništva, kao i sve materijalne i finansijske rezerve. 4. decembar obeležava se od 2015. godine u znak sećanja na potpisano primirje u Prvom Balkanskom ratu 1912. godine, kada su oko 400.000 boraca Vojske Kraljevine Srbije postali stari ratnici.